Radnici firme Orao iz Bijeljine oglasili su se saopštenjem povodom izjava novoimenovanog direktora Mladena Savića, koji tvrdi da ga je u namjeri uzurpacije direktorske pozicije spriječila grupa radnika. Radnici naglašavaju da Savića nije dočekala, kako on tvrdi, grupa radnika, nego apsolutna većina svih zaposlenih. Naime, ispred kapije Orla dočekan je pristojno, bez ikakvih incidentnih aktivnosti. Saopšteno mu je da nije dobrodošao iz više razloga. Radnici smatraju da Orao u svojoj strukturi ima dovoljno stručnog i školovanog kadra koji može da izvršava funkciju direktora, što se, kako kaže, u dosadašnjem periodu dokazalo. Naglašavaju da radnici Orla nisu saglasni da budu predmet političkih potkusurivanja i politizacije.